Cijenjeni gledalci, lijep vam pozdrav iz sportske dvorane u Srebreniku. Četvrto kolo premijera odbojkaške lige Bosne i Hercegovine je ono što ćemo danas pratiti iz sportske dvorane između odbojkaša Gradina Tempoplast iz Srebrenika i odbojkaša Domaljevca iz Domaljevca. Prvi servis je na strani domaćeg tima. Nedim Stanjakić servirao za domaći tim, evo ga i prvi poen ide na stranu upravo domaćina ovog meča. Imaćete priliku u nastavku da čujete i sastave. Naravno, potrudit ćemo se da vam ih predstavimo, bar s obzirom da smo malkice, evo, kasnije se uključili meč, bar prilikom servisa i svi dobri stvari koje budu odradili. Poen ponovo ide na stranu odbojkaša Gradina Tempoplast. Izgleda da je bila nošena lopta jednog od odbojkaša Domaljevca. Ono što možemo napomenuti jeste da se radi o meču između dva tima koji se nalaze dole u posljednjem dijelu tabele. Odbojkaši Gradina Tempoplast trenutno na sedmoj poziciji. Imaju jednu pobjedu i dva poraza, ukupno osvojeni, dakle, tri boda, dok iznenađujući odbojkaši Domaljevca nakon tri odigrana kola imaju tri poraza, jedan osvojen bod. Dakle, susret sedmoplasirane odbojkaša Gradina Tempoplast i devetoplasiranih odbojkaša Domaljevca. Sjajno maločas, čini mi se da je smečirao sa brojem 12 kapiten Dominković Davor. Sada na servisu gledamo sa brojem 11 Hercegovac Bakira, momka koji je ponikao u redovima odbojkaša Gradine, a sada trenutno igra u redovima odbojkaša iz Domaljevca. Nisu ovo sada uspjeli najbolje odraditi odbojkaši Gradina Tempoplast, dolaze do izjednačenja gosti. Još jednom ćemo za goste na servisu gledati Bakira Hercegovca. Aut od dvojnog bloka odbojkaša Domaljevca, ponovo prednost na strani domaćeg tima. Solidno smečirao, čini mi se, sa brojem 12 Amir Karamović. Emir Jahić servira za domaću ekipu. Sjajan dvojni blok Amira Karamovića i Mahira Abdullahovića. Nije prošao smeč Stanislava Lizaneca. Imali su u jednom momentu kao saveznika mrežu odbojkaši Domaljevca, ali ipak na kraju poen otišao na stranu domaćeg tima. Sjajna reakcija na mreži Mahira Abdullahovića jeste. Ovoga puta dobro je sve odradio Stanislav Lizanec. Dolazi do svog prvog poena nakon sjajne dijagonale. Nemanja Božić će servirati za odbojkaše Domaljevca. Imao je sada malo i sreće Nemanja Božić, iako je lopta bila malo previše možda u stranu podignuta za ovog odbojkaša Domaljevca. Uspio je on
izvući maksimalno iz ovog, iz ove akcije. Napada još jednom Stanislav Lizanec, dolazi do svog drugog poena na ovom meču i ponovo gosti uspijevaju da izjednače u ovom prvom setu ovog meča. Sjajan blok od bojkaša Domaljevca, nije prošao Vedad Abdelahović, kapiten domaćeg tima. Prelaze u vodstvo gosti i dalje na servisu za goste gledamo sa brojem 9 Nemanju Božića. Prejako je sada servirao Božić. Amir Karamović koji za sada ima jedan poen u ovom prvom setu. Prelijepa akcija od bojkaša Domaljevca. Sjajno iskoristio ovu penal akciju sa brojem 5. Mijatović Nikola. Upisuje se i on. Sa svojim poenom za goste. Stanislav Lizanec na servisu gostiju. Dobro je odreagovao sada sa brojem 12. Kapiten Dominković Davor sjajno ispratio kretnju lopte, a onda pospremio loptu, da tako kažemo žargonski, u dio polja koji nije bio branjen. Bio je to njegov drugi poen za vodstvo od 8-6. Prejako servirao Stanislav Lizanec. Kapiten Vedad Abdelahović servira za bojkaše Gradina Tempoplast. Još jedna lijepa akcija gostiju. Ponovo iz penala pogađa Mijatović Nikola. Upisuje svoj drugi poen u ovom setu. I upravo će Mijatović Nikola ići na servis od bojkaša Domaljevca. Abdulahović Mahir na servisu od bojkaša iz Srebrenika. Napad sa druge linije. Sjajan sada potez Stanislava Lizaneca, otišao tamo da se izvini Mahiru Abdulahoviću, s obzirom da je smeč koji je uputio bio dosta jak, išao u lice, ali uspio nekako da se sasvim dovoljno izmakne Mahir Abdulahović. Dvojni blok sa brojem 11 Hercegovac Bakir i sa brojem 9 Nemanja Božić nisu dozvolili prolazak smečiranja Nedima Slanjankića. Sjajno su napali domaći odbojkaši. Amir Karamović upisuje svoj drugi poen na meču. Sjajno podiga loptu momak koji će upravo sada i da servira za odbojkaše Gradina Tempoplast, Alen Harčinović. Nisu se dobro postavili u ovoj akciji domaći odbojkaši. Nije uspio da vrati loptu u igru
Amir Karamović. Šteta, timeout traži trener Kemal Bašić. Trenutno je 13:9 za odbojkaše Domaljevca. Sjajan napad nakon završenog timeouta odbojkaša Gradina Tempoplast. Emir Jahić je upisao svoj prvi poen na ovom meču. Nedim Slanjakić servira za odbojkaše Gradina Tempoplast. Pokazao je linijski sudac da je lopta bila vani. Sjajno je sada sve odradio kapiten domaćeg tima. Vedad Abdullahović upisuje svoje prve poene. Lijepo plasirao lopte u središnji dio polja, u nebranjeni dio polja odbojkaša Domaljevca. Emir Jahić je na servisu domaćeg tima. Sjajno su još jednom postavili dvojni blok od bekaši Domaljevca. Stanislav Lizanec i sa brojem 5 Mijatović Nikola dobro pratili je kretnju Amira Karamovića koji nije prošao na smeču. Mahir Abdullahović izlazi van igre umjesto njega u igri sa brojem 3 Edin Čorbić. Preako je sada servirao Nemanja Božić. 4 poena za ostatka imaju odbojkaši iz Srebrenika. Amira Karamovića ćemo gledati na servisu domaćeg tima. Bio je ovo, čini mi se, dobar servis. Ali ipak evo i linijski sudac i glavni sudac pokazuju da je poen za odbojkaše Domaljevca. Možda se meni sa ove pozicije tako učinilo, ali eto, vjerovat ćemo na riječ ljudima koji su zaduženi, jeli, da rade ono što trebaju. Sjajno su sada izgradili svoju akciju od bekašije Domaljevca. Dominković Davor, kapiten tima, još jednom dolazi do poena za svoj tim. Bio to njegov treći poen u ovom meču. Za vodstvo od bekaša Domaljevca od 19:12.
Napravljena jedna izmjena kod domaćeg tima, umjesto Alena Harčinovića u igri je sada Sane Limamović sa brojem 1. A također po prvi puta večeras na terenu i Kemal Bašić. 13-19. Servira broj 8, Vedat Abdulahović. Sjajna požrtvovanost igrača Domaljevca, ali nažalost ipak poen nisu uspjeli da donesu na svoju stranu. Kapiten Vedat Abdulahović još jednom na servisu domaćeg tima. Pokušao sada iz ove akcije iskusno da izvuče poen Sane Limamović, ali to nije prošlo. Na drugoj strani dobro se snašao Nemanja Božić koji je pisao svoj drugi poen iz ovog prvog seta. Mijatović Nikola na servisu odbojkaša Domaljevca. Loše ovo sada odradio Nedim Stanjankić, lopta završila u autu. Visoku prednost imaju gosti. Još jednom na servisu Mijatović Nikola. I sada se isplatila ova požrtvovanost iz ovog poena. Poen otišao na stranu domaćeg tima. Sjajno su odreagovali u nekoliko navrata dole pod mrežom odbojkaši je Gradina Tempoplast. Edin Čorbić još jednom na servisu domaćeg tima. Novi poen za odbojkaše Gradina Tempoplast. Smanjuju svoj zaostatak. Sada je 17-21. Osjetio je trener Ivić Zlatko da je vrijeme za timeout. Napad sa druge linije Stanislava Lizaneca, četvrti poen na meču za ovog sjajnog odbojkaša Domaljevca. Thank you.
sjajno napao Nemanja Božić, dolazi do trećeg poena na meču, trećeg njegovog poena na meču. Ivić Franjo još jednom na servisu od bojkaša Domaljevca. Nije prošao prvi put, ali jeste iz drugog puta. Nedim Stanjakić dolazi do svog prvog poena na meču. Sanel Imamović servira za odbojkaše Gradina Tempoplast. Napad sa druge linije kapitena Vedada Abdullahovića. Dolazi do svog drugog poena kapiten domaćeg tima. Sjajna reakcija Emira Jahića. Drugi njegov poen na meču. Malo previsoko podignuta lopta je bila za Bakira Hercegovaca iz ove akcije prethodne za Domaljevac, trenutno 20:23. Sjajno s ovoga puta odradili svoju akciju od bekaši Domaljevca. Bakir Hercegovac dolazi do svog prvog poena na meču. Još jednom sjajna, prekrasna akcija od bekaša Domaljevca. Stanislav Lizanec dolazi do svog petog poena na meču, a ujedno i poen za osvajanje ovog prvog seta. 25:20 je završen ovaj prvi set. Uključujemo se ponovo u meč između odbojkaša Gradina Tempoplast iz Srebrenika i odbojkaša Domaljevca iz Domaljevca. Prvi set riješen u korist gostujućeg tima rezultatom 25:20. Uspjeli su nekako odbojkaši Gradina Tempoplast pred sami kraj ovog prvog seta da povežu nekoliko poena i smanje visoki zaostatak koji su gosti imali, ali ipak ta visoka prednost se nije dala tako lagano ispustiti. Uspjeli su to gosti da zadrže i na kraju da sigurno uzmu ovaj prvi set. Preako je sada smečirao Nedim Stanjakić, iako su se u nekoliko navrata sjajno branili odbojkaši Gradina Tempoplast. Sjajnu paradu u fudbalskom žargonu pravio Sanjin Tursunović u polju. Kao i Vedad Abdullahović imao je sjajne odbrane. Vadio poene, ali
ipak na kraju poen otišao na stranu gosti. Ovoga puta ne je uspio da spasi loptu Vedad Abdulahović. Praja koji je sada servirao sa brojem 6, Ivić Franjo. Kemal Bašić servira za odbojkaše Gradina Tempoplast. Dominković Davor, kapiten gostujućeg tima, se sjajno snašao iz ove prethodne akcije. I sada se nisu baš najbolje posložili u polju odbojkaši Gradina Tempoplast. Novi poen za goste. I ovoga puta to nije izgledalo dobro. Time out za odbojkaše Gradina Tempoplast. Nije uspio sada da dobro podigne loptu Sanjel Imamović. Stanislav Lizanec je, čini mi se, opet došao do poena, 6. njegov poen na meču. Dvojni blok Bakira Hercegovca i Stanislava Lizaneca, sjajno postavljen. Ali ipak je poen otišao na stranu odbojkaša iz Srebrenika. Ipak, evo još jednom ponavljam, dakle, poen otišao na stranu odbojkaša iz Srebrenika. Dirao mrežu jedan od odbojkaša Domaljevca. Nedim Slanjakić na servisu domaćeg tima. Ipak nastavljaju gosti u istom ritmu. Dolaze do svog 8. poena u ovom setu. Bakir Hercegovac servira za odbojkaše Domaljevca. Nesporazum Nedima Stanjakića i Sanjina Tursunovića. Obojica su bili na lopti, ali na kraju nijedan nije odreagovao onako kako je trebalo. Griješi na servisu Bakir Hercegovac. Thank you.
prelepa akcija odbojkaša Domaljevca. Amir Karamović napada i dolazi do svog trećeg poena na meču. 40. Na sredini broj 12, Amir Karamović. Jednostavno nekako ne ide odbojkaše Gradina Tempoplast. Stanislav Lizanec na servisu za goste. Sjajna postavka iz ovog poena za odbojkaše Gradina Tempoplast. Dobro su se kretali. Na kraju to sve znao iskoristiti kapiten Vedad Abdullahović, koji je došao do trećeg poena na meču i upravo će on i servirati za domaće odbojkaše. Servis završava u mreži. 12:5 za goste. Loš prijem kod domaćeg tima. Sanje Tursunović nije najbolje odreagovao. Pokušat će sa izmjenom trener domaćeg tima. Umjesto Sanjena Tursunovića u igri sada sa brojem 18 Tarik Subašić. Upravo na njega išla ova lopta iz servisa. Nije lopta dirala plafon u dvorani, tako da je igra nastavljena. I sada zaista šteta zbog ove situacije. Trojica odbojkaša su bili na lopti i čini mi se da je čak jedan uspio da je podigne u zrak, ali s obzirom da su sva trojica bili dole na podu, nisu mogli najbolje odreagovati. Poen ponovo otišao na stranu gostiju. Sjajan potez Kemala Bašića. Izmjena kod domaćih odbojkaša. Umjesto Edina Čorbića u igri je Emir Jahić. Umjesto Tarika Subašića u igri je Alen Harčinović. Bakir Hercegovac dolazi do novog poena za svoj tim. Bio ovo njegov drugi poen na meču, sjajno odreagovao na mreži.
bio na lopti, kao i na drugoj strani Kemal Bašić, ali lopta na kraju ipak završila u polju odbojkaša Gradina Tempoplast, tako da je poen otišao za goste. Dirala je lopta jednog od odbojkaša Domaljevca, podigao je ruku u znak odobravanja Bakir Hercegovac. Kapiten Dominković Davor upisuje svoj peti poen na ovom meču za vodstvo od 16-7. Nije sada najbolje zahvatio loptu kapiten Vedad Abdulahović. Podigao je ruku odmah u zrak Stanislav Lizanec, kako bi ukazao da je dirao loptu nakon smeča Nedima Slanjankića. Amir Karamović upisuje svoj četvrti poen na meču. 9-17 je trenutni rezultat u ovom setu. I dalje na servisu gledamo Nedima Slanjankića. Nošena lopta Bakira Hercegovca. Sjajni Alen Harčinović donosi poen odbojkašima Gradina Tempoplast. U dva navrata je sjajno pratio i čitao igru odbojkaša Domaljevca. Napad sa druge linije i poen za odbojkaše Gradina Tempoplast. Dirao izgleda Bakir Hercegovac loptu. Nedim Slanjakić došao do svog trećeg poena na meču. Timeout za odbojkaše Domaljevca. Završen timeout odbojkaša Domaljevca. Kao da su malo sada stali sa igrom kako su prikazali u prvom setu i evo do druge trećine ovog drugog seta odbojkaši Domaljevca, ali evo, a nakon toga pogriješio na servisu Nedim Stanjakić, tako da servis ponovo prelazi na stranu gostujućeg tima.
Bakir Hercegovac servira za odbojkaše Domaljevca. Blok auto od gostiju. Kapiten domaćeg tima Vedad Abdullahović upisuje svoj četvrti poen na meču. Alin Harčinović će servirati za odbojkaše iz Srebrenika. Nekako je djelovalo da su sada zaspali u zadnjem polju odbojkaši. Gradina Tempoplast pokušao to spasiti Nedim Stanjakić. Vidjeli ste kako je sve završilo. Nemanja Božić servira na drugoj strani. Servis greška odbojkaša Domaljevca. Griješ je na servisu i na drugoj strani Amir Karamović. Sjajan napad Vedada Abdullahovića. Bio ovo njegov peti poen na meču. Sjajno se odrazio i poentirao kapiten domaćeg tima. Upravo on će i na servis za odbojkaše Gradina Tempoplast. Dominković Davor, kapiten odbojkaša Domaljevca, sada nije najbolje smečirao. Čini mi se da je tu dobro pokrio njegov smeč Kemal Bašić, ali svakako mislim da je smeč završio u mreži nakon što je odreagovao kapiten gostiju. U autu je završio servis Vedada Abdullahovića. Servis greška Mijatović Nikole. Greška za greškom na servisu sada jednog i drugog tima. Emir Jajić pogriješio prilikom servisa. Franjo Ivić servira za odbojkaše Domaljevca. Za sada nije imao problema sa svojim servisom. Ovoga puta malkice prejako servirao odbojkaš Domaljevca. Sjajan dvojni blok Nedima Stankića i Alena Harčinovića. Ispucao je sada loptu out kapiten Dominković Davor. Time out za odbojkaše Domaljevca. Trenutno je 20:22.
Pokušao je sada trener gostiju Ivić Zlatko da taktičkim time-outom pokuša malo da ubije ritam, da tako kažemo, od Bakaša Gradina Tempoplast. Izgleda da mu se to i isplatilo. Ponovo prednost ide na stranu gostiju. Davor Domiković servira za goste. Amir Karamović je sjajno napao, peti poen za Amira Karamovića. On se sada izjednačio po broju poena sa kapitenom Vedadom Abdulahovićem. Nedim Slanjakić servira za odbojkaše Gradina Tempoplast. Sjajan blok Alena Hrčinovića, mislim da je imao pomoć Vedad Abdulahović, ali sve odradio Alen Hrčinović. Jedan poen za ostatka sada imaju domaći odbojkaši. Izmjena kod gosti umjesto Bakira Hercegovica u igri je sada sa brojem 13 Lopandić Miroslav. Dobro je sada i maksimalno iskoristio ovu akciju Stanislav Lizanec. Dolazi do svog 7. poena na meču. Set loptu imaju odbojkaši Domaljevca. Nakon što je još jednom, ponavljam, sjajno odreagovao Stanislav Lizanec. Sasvim odmjereno poslao plasiranu loptu u zadnji dio polja. Poen će ići na stranu domaćeg tima. Dirao je mrežu Emir Jajić, to pokazuje prvi sudac Admir Lolić. Poen otišao na stranu gostiju koji su ovaj set dobili rezultatom 25:23. Sada je 2:0 po setovima. Cijenjeni gledalci, uključujemo se u treći set utakmice između odbojkaša Gradina Tempoplast i Domaljevca. Za sada nakon dva odigrana seta prednost na strani gostujućeg tima. Oni su uspjeli da osvoje prvi i drugi set. Prvi set rezultatom 25:20, a drugi 25:23. Vidjet ćemo u kojem pravcu će se odigrati ovaj treći set. Ono što smo mi uspjeli da zapazimo sa ove pozicije na kojoj se nalazimo jeste da su odbojkaši Gradina Tempoplast u nastavku malkice podigli ritam svoje igre, ali ipak nedovoljno da uspiju zaustaviti goste u svojoj namjeri.
sjajan dvojni blok Stanislava Lizaneca i Mijatović Nikole. Sjajna reakcija Alena Harčinovića, vidio da se nalazi dosta daleko od mreže kako bi se podigao na smeč, ali onda loptu plasirao od dvojnog bloka, odnosno niz dvojni blok u polje gostiju. Nisu uspjeli da se odbrane odbojkaši. Gradi na tempo plast. U mreži je završio sada smeč kapitena Vedada Abdulahovića. Nemanja Božić na servisu gostiju. On za sada ima 3 poena na svom kontu. Vedad Abdulahović dolazi do svog 6. poena na meču. Sjajno napao sa druge linije Nemanja Božić, dolazi do svog 4. poena na meču. Još jedna lijepa akcija gostiju. Nikola Mijatović dolazi do svog 4. poena za vodstvo gostiju od 6:3. Poen ide na stranu domaćeg tima. Lopta je bila u polju. Amir Karamović upisao svoj 6. poen na meču. Nikola Mijatović upisuje 5. svoj poen na meču. Ponovo podiže prednost gostujućeg tima. Bakir Hercegovac i Davor Dominković, kapiten gostujućeg tima, dobro postavili dvojni blok, ali mislim da je onaj većinski dio odradio Bakir Hercegovac, nije prošao smeč Emira Jahića. Sada je sreća na strani gostiju, 9:4 vode odbojkaši Domaljevca.
je sada najbolje servirao sa brojem 5 Nikola Mijatović. Sjajna reakcija Ivić Franje. Sjajno je krajem oka vidio prazan dio polja. Ivić Franjo je to znao dobro iskoristiti. Ni ovoga puta nisu dobro odreagovali odbojkaši Gradina Tempoplast. Kapiten gostiju Dominković Davor dolazi do svog 6. poena na meču, diže prednost na 12:5. Platila se ova sjajna reakcija Stanislava Lizaneca. Još jednom je stavio na muke domaće odbojkaše Ivić Franjo. Winner servis mladog odbojkaša Domaljevca. Timeout su tražili odbojkaši Gradina Tempoplast. Trenutni rezultat 14:5 za Domaljevac. Nemanja Božić upisuje svoje 5. poen na meču. Blokaut od odbojkaša Gradina Tempoplast. Dominković Davor dolazi do svog 7. poena na meču. Visoku prednost na svojoj strani imaju odbojkaši Domaljevca.
Winner servis Ivić Franje. A servis, izvinjavam se. Franje Ivić, broj 6, a servis. Izmjena kod domaćeg tima, umjesto Nedima Stanjakića u igru ulazi sa brojem 5 Haris Suljić. Dominković Davor upisuje 8. poen na ovom meču. Sjajna servisa večera, zaista, rekao sam to, čini mi se, već ranije. Ivić Franjo, kojeg evo već gledamo duže vrijeme kako bez greške servira, ali evo i on sada napravio jednu grešku. Mislim da naravno ne treba zamjeriti na ovome. Dao sve od sebe na servisu mladi odbojkaš Domaljevca. Uzimao dobre poene. Nesporazum sada dvojice odbojkaša Domaljevca. Poen otišao na stranu domaćeg tima. Uspio je da poje na stranu domaćeg tima donese Amir Karamović sedmim svojim poenom na ovom meču. Smanjili su malo zaostatak domaći odbojkaši. Poen za Harisa Suljića. Time out za goste. Trenutno 9:18. Nastavljena igra nakon timeouta. Poen otišao na stranu domaćeg tima. Emir Jahić još jednom će servirati za odbojkaše Gradina Tempoplast. Prejak je ovo servis sada bio. Loše je zahvatio loptu Amir Karamović. Greši na servisu Davor Dominković. Thank you.
poen za odbojkaše Gradina Tempoplast. Neprecizno je sada smečirao, čini mi se, Nemanja Božić. Bakir Hercegovac upisuje svoj treći poen na ovom meču. Odličan na penal akciji odbojkaš Domaljevca. Nisu imali sreće Alen Harčinović, Amir Karamović, iako su bili dobro postavljeni u nekoliko navrata. Lopta nakon bloka otišla u aut. Bakir Hercegovac još jednom na servisu za goste. Sjajno ovo sada odradio Haris Suljić nakon dobrog prijema. Isto tako dobro odradio i napad Haris Suljić, koji će sada i servirati za odbojkaše Gradina Tempoplast. Stanislav Lizanec dolazi do devetog svog poena na meču. Amir Karamović upisuje svoj osmi poen na ovom meču. Smanjuje za ostatak domaćeg tima. Još jedan dobar napad Stanislava Lizaneca. Deseti njegov poen na meču za set meč loptu odbojkaša Domaljevca. I upravo sada, nakon što je zaustavljen smeč Vedada Abdelahovića, gosti dolaze do novog poena. Moramo reći, nakon što je evo sve prikazano ovako kako jeste, zaslužena pobjeda odbojkaša Domaljevca. Imali su pojedini momenti odbojkaši Gradina Tempoplast dizanja u svojoj igri, ali ipak na kraju nisu mogli da pariraju dosta raspoloženim gostima, koji su onako kao cjelina djelovani puno bolje na terenu. Cijenje gledalci, hvala vam na pažnji. Pratili ste dakle premijer odbojkašku ligu Bosne i Hercegovine. Želimo vam sve najbolje i do gledanja.